Dragi zvedavci, dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Crvena zvezda je ugostila delegaciju Kine, povodom dogovora, odnosno sklapanja saradnje o organizaciji zvezdinog kampa. O čemu je zapravo reč, možete saznati u narednim minutima. Povodom saradnje na projektu kampa fudbalskog kluba Crvena zvezda, na stadion Rajko Mitić došao je ambasador Kine kao i guverner provincije Liaoning. Kinesku delegaciju dočekao je naš operativni direktor Marko Petrović. Zvaničnici su prvo pogledali prijateljsku utakmicu omladinske selekcije obe ekipe. Potom je usledila poseta Zvezdinog muzeja, kao i samo obraćanje predstavnika delegacije Kine i Zvezdinog operativnog direktora u sali za sastanke stadiona fudbalskog kluba Crvena zvezda. Dragi zvedavši, nadam se da ste uživali još jednom izdanju emisije Tema dana. Savjetujem vam da ostanete uz naš kanal i da uživate u narednim emisijama. Prijatno!